Poštovani gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za četvrtak, 31. avgust. Na početku hronike naslovi dan. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saopštio da proces pregovora o novoj vladi ne ide planiranom dinamikom. Članovi odbora za izbor i imenovanja podržali odluku o povećanju naknada odbornicima u Skupštini opštine. Sa početkom nove školske godine jednosatni štrajk upozorenja prosvjetnih radnika. Prvi porodični karavan u Crnoj Gori u organizaciji Udruženja roditelji počinje ovog vikenda i trajeće naredna tri mjeseca. Prosječna zarada u julu 797 eura. Raspisan javni konkurs za sufinansiranje sportskih organizacija. Na Tamburica Festu 2023. ove godine nastupaju Gradski tamburaški orkestar Pljevlja i mlada vokalna solistkinja Anastazija Vojinović. Fudbaleri Rudara izborili plasman u četvrtfinale Kupa Crne Gore. Vrijeme s jutra, ujutru magla ili niska oblačnost, tokom dana sunčani periodi. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović u intervju za televiziju Crne Gore saopštio je da bi vladu, da je on mandatar, formirao drugačije jer treba voditi računa o širini i inkluzivnosti. Dodao je da proces pregovora o novoj vladi ne ide planiranom dinamikom i naglasio da građani zaslužuju političku stabilnost. U intervju za televiziju Crne Gore predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saopštio je da bi vladu, da je on mandatar, formirao drugačije jer treba voditi računa o širini i inkluzivnosti. Pozvao je na odgovornost i ozbiljnost jer misli da su građani umorni. Ukoliko se ovako nastavi vođenje politike u Crnoj Gori, na narednim parlamentarnim izborima izlaznost će biti još manja. Mislim da građani i građanke Crne Gore konačno zaslužuju jednu političku stabilnost. Mislim da je velika odgovornost na mandataru i naravno na svim političkim subjektima koji su učestvovali u tim pregovorima o formiranju vlade, da taj proces mora biti dodatno transparentan, da mora biti dodatno otvoren, inkluzivan. Čini mi se, koliko vidim iz medija, da to do sada nekako nije bio slučaj. Funkcionerka pokreta Evropa Sad i odbornica lokalnog parlamenta u Pljevljima Tamara Rosić na Facebook profilu objavila je da već duže vrijeme svjedoče pokušaju cijepanja partije od strane potpredsjednika pokreta Evropa Sad i predsjednika države Jakova Milatovića. Svi mi koji smo pošteno i punog srca ušli u ovu priču zarad ekonomskog boljitka građana Crne Gore i otkona od nacionalnih tema se iz dana u dan šokiramo promjeni kursa našeg potpredsjednika kome je izgleda koalicija za budućnost Crne Gore bitnija od osnovnih partijskih principa oko kojih smo se svi okupili, navela je između ostalog Rosić na svom Facebook profilu. Na navode Rosić odgovorio je predsjednik Milatović. Mislim da je to nažalost, vidio sam taj stav danas u medijima. Ne bih volio da je gospođa instruisana određenim ljudima iz Podgorice, ali znate kako, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja bih volio da je gospođa Rosić mene nazvala i da možda u razgovoru sa mnom prodiskutuje o tom svom stavu. Mislim da se ovih dana vrlo često mijenjaju teze. Mislim da mnogi iz pokreta Evropa Sad mijenjaju, nažalost, teze. Mislim da to nije dobro, ali sam uvjeren da pokret Evropa Sad ima dovoljno demokratskog kapaciteta, da iz ove situacije izađe dodatno jači i da, kao što smo u prethodnih godinu dana ovu zemlju ipak trasirali na jedan kvalitetni put, to uradimo i ovoga puta. Milatović je dodao da su izostali jasni principi formiranja vlade, jasna struktura i opet se, kako je kazalo, krenulo s kraja. Smatra da politički put trasiran ranije treba da bude realizovan i na programskim principima pozvati Savez za budućnost Crne Gore, URU i partije manje brojnih naroda. Proces formiranja vlade treba da krene od onoga što je izborna volja građana u skladu sa principima i programima koje bi vlada trebala da ostvari. Mislim da smo svi složni oko neke tri stvari koje su ključne u ovom trenutku za demokratski razvoj Crne Gore,
a to je nastavak reformi koje se tiču ekonomskog standarda građana, nastavak reformi koje se tiču borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije i nastavak reformi koje se tiču dodatno snažnijeg i bržeg ubrzanja evropskog puta Crne Gore. Prije 21 dan predsjednik Crne Gore dao je mandat za sastavljanje vlade mandataru Milojku Spajiću. Na 8. sjednici Odbora za izbor i imenovanja podržan je predlog o povećanju naknada odbornicima i predsjednicima odborničkih klubova u iznosu od 60% od minimalne zarade, odnosno 65% minimalne zarade u Crnoj Gori. Predlog će biti na dnevnom redu lokalnog parlamenta koji će zasjedati 8. septembra. 8. sjednicu Odbora za izbor i imenovanja obilježila je inicijativa predsjednika ovog tijela Božidara Jelovca o povećanju naknada za odbornike Skupštine opštine. Sa 6 glasova za i jednim uzdržanim usvojen je predlog koji će se naći na 8. sjednici lokalnog parlamenta koja će biti održana 8. septembra. Za radio televiziju Pljelja govorio je predsjednik Odbora za izbor i imenovanja Božidar Jelovac o novoj odluci kojom se predviđa povećanje naknada odbornicima kako bi se dodatno poboljšao rad lokalnog parlamenta. Gospodine Jelovac, kakvi su zaključci sa današnje sjednice? Pa danas su donijeli predlog odluke i bit će upućen za dopunu dnevnog reda. Znači, donijeta je u potpunosti nova odluka o naknadama za odbornike Skupštine opštine Pljevlja. Kao što sam i prošli put rekao, tu dolazi do određenog uvećanja, ali nova odluka, predlog nove odluke je novina i u tome što dajemo veću samostalnost u djelovanju odbornika. Posebno i prošli put sam govorio o tome, a i danas, da veću širinu u svom djelovanju dobijaju opozicioni negdje odbornici, kojih je prilično, da kažem, malo u ovom sazivu Skupštine opštine, svega je 9 odbornika opozicije od ukupno 34. Tako da sad oni mogu da odluče na jedan lakši način kako će djelovati u svom radu i oni, kako to danas kolega Drobnjak reče, odgovaraju direktno svom biračkom tijelu, da li će bojkotovati neku sjednicu, da li će biti prisutni, mi ih nećemo ograničavati kako je to bio slučaj do sada. Znači 60% od minimalnog iznosa, minimalni iznos i prošli put sam rekao i sad ponavljam 450 evra, sad treba izračunati tačno, ja iskreno nisam računao, kolika će biti naknada odbornicima, ali i na taj način pokušavamo da uozbiljimo rad i onaj treba zainteresovati i treba uozbiljiti rad odbornika lokalnog parlamenta. Jer odbornici lokalnog parlamenta trebaju da kontrolišu izvršnu vlast u opštini Pljevlja, trebaju da kontrolišu rad lokalnih preduzeća i ustanova, da se uključe maksimalno u tu kontrolu u prilikom donošenja usvajanja ili neusvajanja izvještaja o radu lokalnih preduzeća i ustanova, prilikom usvajanja programa, znači da se uključe, da sugerišu i da, kažem, budu tu to glavno rešeto gdje će se kontrolisati sve to što radi izvršna vlast u opštini Pljevlja. Nastavna godina počinje u ponedjeljak 4. septembra, a završava se u petak 14. juna 2024. godine. Kako je precizirano kalendarom za školsku 2023/24, obrazovno-vaspitni rad organizuje se u 4 klasifikaciona perioda. Prvi od 4. septembra do 1. novembra, drugi od 6. novembra do 29. decembra, treći od 22. januara do 29. marta i četvrti od 1. aprila do 14. juna. Nastavna godina za učenike završnog razreda završava se u petak 17. maja 2024. godine. Školski čas po pravilu će trajati 45 minuta. A sa početkom nove školske godine održat će se i jednosatni štrajk upozorenja prosvjetnih radnika. Kako saznajemo, očekuje se da će štrajk upozorenja podržati i opštinski odbor sindikata prosvjete Pljevlja.
Sindikat prosvete pozvao je članstvo na štrajk upozorenja 4. septembra. Prethodnih dana pojašnjeno je da će nastava u određenim školama početi tek sat vremena nakon obavljenog štrajka. Predsjednik sindikata prosvete Crne Gore Radomir Božević istakao je da su se potrudili da štrajk upozorenja obave na adekvatan način. On je također naglasio da je ideja štrajka podržana od velikog broja prosvetnih radnika. Kako saznajemo, očekuje se da će štrajk upozorenja podržati i opštinski odbor sindikata prosvete Pljevlja. Na pitanje zašto štrajk sindikalci odgovaraju zbog konstantnog urušavanja sistema obrazovanja u Crnoj Gori, zbog degradacije statusa zaposlenih u prosveti, zbog sve loših i složenijih uslova rada u vaspitno-obrazovnim ustanovama. Na pitanje šta i od koga traže, sindikalci kažu, traže od vlade Crne Gore da kroz izmjene zakona i podzakonskih akata omoguće da se vrati ugled obrazovnog sistema i dostojanstven status prosvetnog radnika, da se obezbjedi zaštita zaposlenih od nasilja i uznemiravanja na radnom mjestu, da se izmjenama zakona o štrajku omogući zaposlenima u prosveti ustavno pravo na štrajk, da se riješi problem troškova prevoza zaposlenih u prosveti, da se zapošljavanje u prosveti oslobode od uticaja politike, tako što će se vratiti kriterijumi prilikom zapošljavanja, da se donesu hitne, kratkoročne mjere i započne rad na dugoročnoj strategiji za rješavanje problema deficita nastavnika u obrazovanju. Iz sindikata prosvete pozivaju kolege na solidarnost i dodaju da mogu jedino zajednički i solidarno ostvariti zajedničke ciljeve. Ako nismo spremni da se borimo za svoje ciljeve i dobrobit obrazovnog sistema, ne možemo očekivati da će to neko drugi učiniti za nas, zaključili su iz sindikata prosvete Crne Gore. Prvi porodični karavan u okviru kojeg će djeca iz svih crnogorskih opština moći da se zabave, a roditelji da dobiju provjerene informacije o važnim temama koje se tiču razvoja i zdravlja najmlađih, počinje ovog vikenda i to u Šavniku i na Žabljaku, a tokom naredna 3 mjeseca obići će sve opštine u Crnoj Gori. Porodični karavan dio je projekta koji Udruženje roditelji realizuje u saradnji sa UNICEF-om, a uz financijsku podršku delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Cilj karavana je uključivanje i osnaživanje lokalnih zajednica da obezbijede uslove neophodne za optimalan rast i razvoj djece. U toku karavana planirano je nekoliko različitih tematskih aktivnosti koje će doprinijeti boljem informisanju roditelja o važnim temama koje se odnose na rast i razvoj djece, kao što su imunizacija, ishrana, dojenje, značaj kontakta, igre i ograničavanja upotrebe tehnoloških sredstava koja nisu namijenjena djeci, navode u saopštenju. Porodični karavan će na put kretati svake subote u periodu od 2. septembra do 25. novembra, a plan je da svaki put obiđe po 2 grada i da se tokom posjete organizuje mini porodični događaj. Karavan u našu opštinu stiže u subotu 23. septembra, a istog dana će posjetiti i opštinu Bijelo Polje. U toku dvosatnog programa bit će održane animatorske tačke i kreativno-edukativne radionice za djecu, a karavanski tim će roditelje upoznavati sa ključnim stavovima struke u vezi sa rastom i razvojem djece i informisati ih gdje mogu dobiti provjerene i tačne informacije o tim temama. Kako je planirano, karavanske programe otvorit će predstavnici opština, UNICEF-a i Udruženja roditelji kao Instituta za javno zdravlje, čiji će ljekari biti dio tima i na raspolaganju tokom dvosatnog boravka karavana za sva pitanja i nedoumice u vezi s ovim temama. Nakon toga će za djecu i roditelje biti organizovane radionice i animatorske tačke, tako će mališani imati priliku raditi na finoj motorici, vježbati preciznost i kreativnost kroz igru i druženje sa vršnjacima. Istovremeno će animatori kroz različite animatorske tačke igru sa djecom raditi na snaženju saradnje, timskog duha i promociji ranog razvoja, objašnjavaju u udruženju. Prosječna bruto zarada u julu 2023. godine u Crnoj Gori iznosila je 993 eura, dok je prosječna zarada bez poreza i doprinosa neto iznosila 797 eura, saopštila je Uprava za statistiku Mondstat. Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u julu je prema podacima Mondstata iznosila 797 eura i bila je 0,3% veća u odnosu na jun. Prosječna neto zarada u julu je u odnosu na isti mjesec prošle godine porasla 11,6%. Prosječna bruto zarada u julu iznosila je 993 eura.
Ako se ima u vidu da su potrošačke cijene u julu u odnosu na jun zabilježile rast od 1%, proizilazi da su realne zarade za isti period zabilježile pad od 0,7%, navodi se u saopštenju Monstata. Prosječna zarada bruto izračunava se tako što se ukupno isplaćena masa zarada u mjesecu dijeli sa brojem zaposlenih na koje se odnose izvršene isplate. Zaradu bez poreza i doprinosa neto čini zarada bruto umanjena za poreze i doprinose na teret zaposlenog. Indeks realne prosječne zarade bez poreza i doprinosa neto predstavlja odnos između indeksa nominalne prosječne zarade bez poreza i doprinosa neto i indeksa potrošačkih cijena. Sekretarijat za sport i mlade opštine Pljevlja raspisao javni konkurs za sufinansiranje programa sportskih organizacija za 2023. godinu. Budžetom za 2023. godinu predviđeno je 380.000 evra za sufinansiranje sporta. Sekretarijat za sport i mlade opštine Pljevlja raspisao je javni konkurs za sufinansiranje programa sportskih organizacija za 2023. godinu. Budžetom opštine za ovu namjenu opredijeljeno je 380.000 evra. Pravo učešća na konkursu imaju sportske organizacije koje ispunjavaju predviđene uslove, da su registrovane na teritoriji opštine Pljevlja nakon godinu dana od dana osnivanja, da se takmiče u disciplinama u kojima je regulisan jedinstven sistem takmičenja u okviru nadležnog Nacionalnog sportskog saveza, da su uskladili rad organizacije i opšta akta organizacije sa Zakonom o sportu Crne Gore. Prijava na konkurs dostavlja se u zatvorenoj koverti na šalteru Građanskog biroa opštine Pljevlja sa naznakom Konkurs za sufinansiranje programa sportskih organizacija za 2023. godinu. Rok za podnošenje prijava na konkurs je 30 dana od dana objavljivanja konkursa. Nekompletne i neblagovremene prijave na javni konkurs neće se uzimati u razmatranje. Sve dodatne informacije mogu se dobiti svakog radnog dana od 11 do 14 časova u kancelariji Sekretarijata za sport i mlade u zgradi opštine Pljevlja. Vrednovanje programa rada sportskih klubova vrši se na osnovu propisanih kriterijuma: društveni značaj sportske discipline, masovnost, rang takmičenja, ravnopravno učešće muškaraca i žena, organizacija državnih i međunarodnih takmičenja, olimpijski status, broj reprezentativaca u sezoni, kriterijum postojanja kluba, bodovanje ekipnog i pojedinačnog plasmana uzrasnih kategorija i ostvareni rezultati na državnom i međunarodnom takmičenju, stručni kadar kao i aktivno angažovanje osoba sa invaliditetom u sportskom klubu. Za sportsko-rekreativna društva vrednovanje programa se vrši na osnovu masovnosti, tradicije i prepoznatljivosti, učešće u manifestacijama, ostvareni rezultati u prethodnoj godini i značaj programa za lokalnu zajednicu. Na Tamburica Festu 2023. ove godine među brojnim tamburaškim ansamblima nastupaju Gradski tamburaški orkestar Pljevlja i mlada vokalna solistkinja Anastazija Vojinović. Svjetski tamburaški festival Tamburica Fest je manifestacija sa jedinstvenom koncepcijom i kulturnom misijom afirmisanja tamburaške muzike i tamburice kao instrumenta. Festival ima takmičarski karakter i svake godine stručni žiri dodjeljuje prestižne nagrade. Za najbolji tamburaški orkestar festivala, najboljeg primaša, najboljeg bas primaša, najboljeg begeraša, najljepšu novu pjesmu i za najboljeg vokalnog solistu itd. itd. Svjetska asocijacija festivala umjetnika i izvođača proglasila je tamburaški festival Tamburica Fest za najbolji festival etno muzike u Europi. Proglašen je i za najbolju turističku manifestaciju u Srbiji od strane Privredne komore Srbije i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija na završnoj akciji Najbolje iz Srbije. Na ovom najprestižnijem tamburaškom festivalu na svijetu skoro svake godine nastupa i Gradski tamburaški orkestar Pljevlja zajedno sa vokalnim solistima. Nije mali broj nagrada koje je pljevaljski sastav dobio na Tamburica Festu, a ove godine posebnu pažnju privući će naša mlada sugrađanka Anastasija Vojinović
vokalna solistkinja, koja će nastupiti u takmičarskom dijelu festivala pod nazivom Tamburaška Mondovizija, i to 15. septembra, kada je i svečano otvaranje festivala. Svi pjevači i pjevačice nastupit će u pratnji tamburaškog sastava Radio Televizije Vojvodine. Tamburica Fest 2023 počinje 14. septembra paradom fijakera ulicama Novog Sada uz defile tamburaša učesnika festivala. Za 16. septembar, između ostalog, planiran je i nastup Gradskog tamburaškog orkestra Pljevlja, koji će ovim koncertom zaokružiti vrlo uspješnu 2023. godinu. Fudbalski klub Rudar izborio je plasman među 8 najboljih ekipa u Crnogorskom kupu. Pljevljaci su u Danilovgradu savladali Iskru rezultatom 1-2 i tako nastavili pozitivan niz rezultata nakon lošeg starta sezone. Golove za Rudar postigli su Simić i Sentoku, dok je jedini gol za Iskru postigao Gajić. Fudbalski klub Rudar uhvatio ritam u posljednjih nekoliko utakmica i značajno popravio rezultatski utisak pred reprezentativnu pauzu. Pljevljaci su u okviru osmine finala Kupa Crne Gore nadigrali Iskru rezultatom 1-2 i plasirali se u narednu fazu takmičenja. Šef stručnog štaba Rudara Nedeljko Vlahović promiješao je karte u početnoj postavi, pa su priliku od prvog minuta dobili igrači koji nisu mnogo igrali od početka sezone. Na stadionu Braće Velašević gosti su bili konkretniji tim uz kontrolu tempa igre, a nagrada za takvu igru stigla je u 21. minutu kada je Marko Simić pogodio za njegov prvi gol u sezoni i vodstvo Rudara. Rezervista Sentoku zatresao je mrežu Danilovgrađana u 73. minutu za dopliranje rezultatske prednosti. Iskra je u 88. minutu prepolovila zaostatak golom Gajića, međutim tek toliko da sami finiš utakmice bude dramatičniji, jer do drugog gola i izjednačenja nisu stigli. Bitna pobjeda za Rudar, koji je, računajući ligaški dio sezone, vezao 3 utakmice bez poraza, odnosno 2 pobjede. Među 8 najboljih u kupu prošli su i Jezero, Mornar, Bokelj, Petrovac, Kom Budućnost i Dečić. Upravo će Tuzani biti narodni rival Pljevljaka u okviru četvrtfinala kupa. Ostali parovi u ovoj fazi takmičenja su Bokelj Budućnost, Petrovac Kom i Mornar Jezero. Sve utakmice četvrtfinala odigrat će se 1. novembra. Ono što očekuje Rudar u bliskoj budućnosti, tačnije u nedjelju, jeste prvenstvena utakmica protiv Mornara. Vrijeme s jutra u južnim i centralnim predjelima sunčano uz povremenu malu ili umjerenu oblačnost. Na sjeveru ujutru magla ili niska oblačnost, tokom dana sunčani periodi. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18, najviša dnevna od 21 do 30 stepeni. Na kraju hronike još jednom naslovi dana. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saopštio da proces pregovora o novoj vladi ne ide planiranom dinamikom. Članovi odbora za izbor i imenovanja podržali odluku o povećanju naknada odbornicima u Skupštini opštine. Sa početkom nove školske godine jednosatni štrajk upozorenja prosvjetnih radnika. Prvi porodični karavan u Crnoj Gori u organizaciji Udruženja roditelji počinje ovog vikenda i trajeće naredna 3 mjeseca. Prosječna zarada u julu 797 eura. Raspisan javni konkurs za sufinansiranje sportskih organizacija. Na Tamburica Festu 2023. ove godine nastupaju Gradski tamburaški orkestar Pljevlja i mlada vokalna solistkinja Anastazija Vojinović. Fudbaleri Rudara izborili plasman u četvrtfinale Kupa Crne Gore. Vrijeme s jutra, ujutru magla ili niska oblačnost, tokom dana sunčani periodi. Poštovani gledalci, toliko o ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatnu večer.